U muzejsko-galerijskom prostoru Sveta srca u Puli održana je panel rasprava Kultura različitosti koje se dopunjuju 30 godina razvitka kulture u Istarskoj županiji Regione Istriana, koju je povodom 30. obljetnice osnutaka Istarske županije organizirao Županijski upravni odjel za kulturu i zavičajnost. Uvodno su se sudionicima panela i okupljenima obratile pročelnica za kulturu i razvoj civilnog društva grada Pule Emina Popović-Sterpin i zamjenice istarskog župana Jessica Aquavita, koje su istaknule važnost kulture za županiju kao regiju i Pulu kao njeno najveće urbano središte. Da u ovih 30 godina postojanja naše županije dokazali smo itekako da kultura nije zadnja, dokazali smo itekako da kultura može biti razvoj, motor razvoja jednog društva, jedne zajednice, jednog grada, šire regije, i dokazali smo da je kultura itekako duboko povezana sa svim ostalim segmentima našega života. Mislim da je dosta toga učinjeno u ovih 30 godina, međutim, kulturni sektor je tako krhak i osjetljiv da svakako se moramo truditi da i dalje razvijamo i dajemo podršku upravo našim umjetnicima i obnavljamo našu baštinu. Panelisti su bili predstavnici različitih sektora u kulturi, od vodećih ljudi muzeja, pučkih otvorenih učilišta, predstavnici glazbeno-scenske djelatnosti, književnosti, alternativne scene, do ljudi koji su zaduženi za kulturu u javnim ustanovama, među kojima je bio i autor prve i druge istarske kulturne strategije, sociolog Davor Mišković, koji se među ostalim osvrnuo na online kulturu, koja je posljednjih 4-5 godina sve prisutnija i koja je puno toga promijenila. Da se jedna od najpoznatijih knjiga koja se bavi sa tom temom zove It's Complicated, kao komplicirano je. I zaista je komplicirano i mislim da je to nešto što predstavlja izazov za sve nas koji radimo u kulturi, kako uopće se odnositi prema tome. O evropskim projektima u muzejskim prostorima i načinu njihova predstavljanja, da li na modern ili staromodan način, govorila je ravnateljica Etnografskog muzeja Istre Ivona Orlić. Ostavljam si uvijek pitanje koliko se trudimo da to što radimo u stvari bude nekada suvremeno, medijski, jako, da bude vezano uz multimediju koja nam se onda vrlo često i kvari, a da upravo zbog potrebe kakve traže od nas u Europi se prilagođavamo i na taj način, a da zaboravljamo nekakve starinske, ćemo nazvati, ili neke drugačije načine izvedbe koje mislim da bi trebali ostati, a možda posebice u nekim povijesnim ili etnografskim muzejima. O alternativnoj kulturnoj sceni koja je posljednjih godina također sve prisutnija govori je predsjednik udruge Metamedi Marino Jurcan. Županija prepoznaje važnost nezavisne kulture i to pokazuje i osnivanje vijeća za nove medijske kulture još 2005. a i činjenica da su sad mnogi akteri iz nezavisne kulture i postali eksperti u svom području, pa se nalaze i u raznim drugim vijećima, da su programi koje predlažu udruge prepoznate i od svih ostalih vijeća koje imamo u kulturi, tako da, eto, čini mi se situacija dobra, imaš prostora za napredak. Ono što je bitno za razvoj istarske kulture u ovih posljednjih 30 godina je to što je sve usustavljeno, ističe županijski pročelnik za kulturu i zavičajnost Vladimir Torbica. Tako da ako pogledate koja je sve kulturna infrastruktura, bilo da se radi o županiji, gradovima ili općinama sagrađena, koji su to umjetnici koji su se profilirali i koji su postali, možemo slobodno reći, europski, svjetski relevantni. Kada vidite koje sve udruge, institucije postoji, sve što one čine, onda zapravo vidimo da je učinjen jedan vrlo veliki iskorak. Tako da ovih 30 godina u kulturi Istarske županije možemo sigurno opisati kao jedan stalni napredak i ja vjerujem da svaki stanovnik Istre to može u svakom svom danu, ako ga kultura zanima, osjetiti. Integralnu snimku s panela rasprave o razvitku istarske kulture u posljednjih 30 godina možete na programu TV Nove pogledati ovog petka s početkom u 21 sat.